Željeznice su u toku rata strašno bile razorene, šteta je procijenjena na oko 1,5 milijardi maraka. Sami željezničari su direktno učestvovali u odbrani Bosne i Hercegovine. Mi smo imali oko 430 boraca, od toga 46 poginuli, među kojima imamo i najviša ratna priznanja, gdje jedan borac, naš željezničar, ima zlatnu gljiljana i orden za hrabrost. Danas smo ovdje da iskažemo poštovanje poginulim našim saborcima koji su bili radnici željeznica Bosne i Hercegovine i čestitam na ovako lijepoj organizaciji i dočeku. Posebno nas raduje to što vidimo naše najmlađe. Dan željezničara ustanovljen je 1950. godine u znak sjećanja na proteste i generalni štrajk željezničara Jugoslavije koji je ugušen u krvi. Uspomen na noć s 15. na 16. april, 15. april se obilježava kao dan željezničara. Položaj željezničara jeste težak, međutim mi radimo i kod nas je generalno jedna parola rad, red, rezultat. S obzirom da smo mi žila kucavica tuzlanskog privrede i tuzlanskog kantona kao i bosansko-hercegovačke privrede. U povodu Dana armije i Dana željezničara ispred upravne zgrade Željeznica Federacije poslovnog područja Tuzla polaganjem cvijeća na spomen obilježje iskazano je poštovanje željezničarima poginulim u odbrani Bosne i Hercegovine. Željezničarima su se pridružili osnovci iz Lukavca te mališani iz obdaništa Poletarac u Tuzli.